Vaskršnje je ponedjeljak, a znamo da su praznici vrijeme darovanja. Mi nećemo sada pričati o vaskršnjoj akciji čije je udruženje Osmijeh žene iz Laktaša dio svake godine o Vaskrsu, ali govorit ćemo o vrlo značajnom projektu Srpska kuća. Tim povodom moja gošća je Biljana Petković, sekretar udruženja Osmijeh žene i koordinator projekta Srpska kuća. Gospođo Petković, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro tvojim kolegama u studiju i režiji i svim gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Zaboravi, Hristos Vaskrs. Vajstinu Vaskrs. Evo, projekat Srpska kuća je jako važan projekat koji bi trebalo da osigura krov nad glavom za 11 mališana. Ko su porodice kojima ćete izgraditi kuće? Porodice koje će dobiti, kako mi kažemo, topao i nov dom su porodica Tomić Milana iz Kosjerova i majke Sandre. Evo, danas je Sandri rođendan i evo prilikom želim da je čestitam rođendan. Ja se pridružujem čestitkama. Njihovo šestero djeci, odnosno 6 djevojaka i porodica Milene Babić i oca Zorić Draška iz Trna i njihovo petero djeci. U kakvim uslovima u ovom trenutku živi tih 11 djece, odnosno živete porodice i kako ste se uopšte opredijelili kojim porodicama graditi topao dom? Pa najvažnije i najbitnije za reći da se Udruženje žena prvo obratilo Centru za socijalni rad kao instituciji, da kažemo, koja najviše prati više člane porodice, inače porodice i stanja socijalnih potreba na području opštine Laktaši. Njima smo uputili informaciju da nam dostave koje su to porodice kojima treba obnoviti, da kažemo, krov nad glavom ili izgraditi novi dom. Svakako da ovo nama nisu nepoznate porodice, jer mi kroz svoj humanitarni rad 2 puta godišnje ih obiđemo. Porodica Tomić... Mi u ovom trenutku prvo vidimo, je li tako? Ovo je jedna od vaših posjeta porodici Tomić, ako se ne varam. Jeste. Porodica Tomić živi u kući 40 kvadrata. Kuća sadrži 2 dječje sobe, mali dnevni boravak sa kuhinjom i kupatilom. 4 ćerke spavaju u te 2 sobe, a druge 2 djevojčice spavaju u dnevnom boravku s roditeljima. Ono što treba napomenuti da je ta kuća već bila postavljena u Drugovićima, odnosno porodica je živjela prije njih u kući i prilikom izgradnje autoputa ta kuća je demontirana i prevezena kod njih u Drugoviće. Tako i da sam taj transport i taj put govori da je to već kuća u prilično lošem stanju. Osim toga, krov je, da kažemo, već porušio se i prijeti opasnost od urušavanja samog objekta i sigurnosti djece i boravka uopšte u njoj. Što se tiče porodice Zorić, porodica Zorić živi u iznajmljenoj kući u Trnu. Otac je jedini zaposlen. Znači, pored toga što imaju dječji dodatak, oni plaćaju kiriju, školuju 5 djece. A treba napomenuti da ova porodica ima studenta medicini i to je jedna jako, da kažemo, zdrava i dobra porodica. Pozitivan, dakle, primjer. Jeste. Milena je naslijedila, da kažemo, od svog oca plac, ima građevinsku dozvolu i sve uslove da smo se opredijelili da ipak njima pomognemo, jer je to njima ujedno jedini i najveći životni problem. Vi ste bili kod ovih porodica, bili ste na terenu, izvidili ste sve sa građevinskim inženjerom. Kako će izgledati njihov novi dom? Jeste, Tanja, mi smo obišli sa inženjerom građevinarstva njihove sadašnje, da kažem, uslove stambenog stanovanja. Dobit će nove montažne kuće. Kuće su nešto više od 70 kvadratnih metara, sadrže 3 dječije sobe, dnevni boravak sa kuhinjom i već je naravno kupatilo, tako da će svako dijete, odnosno 2 djeci će biti u sobama i imat će svoje radne stolove i bit će opremljeno daleko veće, već u onim uslovima kojima sada živimo. E sad, da biste sve to realizovali, što ste zamislili, potrebna je i finansijska konstrukcija. Koliko novca je potrebno za izgradnju ovih kuća? Kako je planiran taj budžetski okvir koji je neophodan za realizaciju ovog projekta Srpska kuća i kako ćete obezbijediti potrebna sredstva? Ponuda za izgradnju obe kuće po principu ključ u ruke koje ćemo mi
dakle, da izgradimo i da damo ovim porodicama, iznosi 140.600 konvertibilnih maraka, ali plan je da se kuća i opremi, da kažemo, od namještaja bijele tehnike do kućanskih aparata. To je naša želja i mi smatramo da će taj projekat za obe kuće biti negdje oko 200.000 maraka. Moram da kažem da smo zahtjeve za donaciju uputile na sve nivoje, republičke nivoje institucije. Sve institucije. Jeste, zatim opštini Laktaši kao i brojnim sada grad Laktaši. Grad Laktaši, naravno. Brojnim, da kažemo, privrednicima, donatorima i ljudima dobre volje. Ono što ne mogu da ne naglasim je da smo veliku podršku i finansijsku podršku dobili od srpskog člana predsjedništva gospodina Milorada Dodika. I ovom prilikom želim da vam se zaista zahvalim. No, on je poznat po tome da je uvijek tu kada su velike akcije u pitanju. Ovaj projekat vi realizujete kao pronatalitetnu mjeru, je li tako? Jeste. Ciljevi projekta su promocije pronatalitetne politike, promocija roditeljstva kao najveći blagoslov i najvažniji posao u životu jedne žene. Zatim, podizanje svijesti o važnosti rađanja djece kao budućnosti Republike Srpske. A time što ćemo trajno riješiti krov nad glavom za 11 djeci, smanjit ćemo između njih osjećaj siromaštva i nejednakosti između djeci iz višečlanih porodica i ostali djeci. Jasno je da je najvažniji cilj obezbijediti krov nad glavom ovim mališanima, ali što su negdje lično vaši očekivani rezultati od ove akcije? Mi na opštini Laktaš imamo još više članih porodica kojima je potreban novi dom i naša želja je da svake godine se izgradi po jedna nova kuća. Kao krajnji rezultat, Udruženje žena osmih želja šalje jasnu poruku svim drugim opštinama i gradovima da slijedi naš primjer i da u svojim lokalnim sredinama pokrenu projekat Srpska kuća i da se stvore osnovni uslovi za zadovoljavanje različitih potreba djeci iz višečlanih porodica. Sigurno je da je ovaj projekat, pošto je jako značajan i poprilično vrijedan, jako dugo osmišljavan, da je imao i nekoliko faza. Kako je izgledala sama priprema tog projekta? Evo, od ideje do ove sada faze kada krećete već u realizaciju? Evo, moram da kažem, mi u udruženju imamo jako puno ideja. Između ostalog, ova, da kažem, neka prva faza je bila, već sam napomenula da smo kontaktirali Centar za socijalni rad, da smo od njih dobili spiskove porodica. Obišli smo teren. Kada smo pričali između ostalog sa firmom Marković Invest, koji se već dugo godina bave gradnjom, oni su nas posavjetovali da idemo na montažne kuće iz razloga zato što su te kuće, da kažemo sada, tople, energetski efikasne. Tako da za te višečlane porodice daleko je prihvatljivije na kraju kad uzmemo da će oni ložiti ogrjevni materijal i da je to mnogo veća ušteda. Poslije toga smo se obratili načelniku opštine Laktaši, sada gradonačelniku. Upoznali smo ga s projektom, dobili smo, da kažemo, podršku. Nakon toga smo sklopile ugovor sa medijskim kućama. To su Alternativna televizija i Vaš radio televizija Republike Srpske, kao i sa agencijom Redbox koja nas prati kroz ovaj projekat. Moram da kažem da smo otvorili i našu Facebook i Instagram stranicu gdje projekat, tačno se zove projekat Srpska kuća, gdje se mogu svi uključiti i pratiti šta mi to radimo. U toku su i snimanje pjesme koja će se zvati Srpska kuća i filmove. Već smo počeli jedan od tih filmova i vi ste puštate na našem javnom servisu i planirana su još dva filma. Znači sredina, da kažemo, radova i sam kraj kad porodica useljava. Sklopili smo ugovor sa izvođačem radova. Moram da kažem da smo sada u fazi prikupljanja sredstava i evo ja pozivam sve ljude
dobre volje, a znam da ih još uvijek ima. Ovo je svakako prilika da pozovemo sve ljude dobre volje. Od želi da se uključi, mi smo tu, zahtjev će dobiti i ono što planiramo na samom kraju je da sve donatore pozovemo na, da kažemo, priličimo jednu večeru, koktel, da im podijelimo zahvalnice i finansijski izvještaj, da kažem, za svaku marku gdje je... Da opravdete novac. Jeste, da opravdamo novac. Udruženje Osmih žene 27. maja obilježit će 12 godina postojanja i humanitarni rad jeste jedna od vaših osnovnih aktivnosti. 12 godina je puno, ali evo, ukratko, šta je sve do sada urađeno? Koji su to značajni projekti realizovani? Evo, Tanja, kako ti kažeš, 12 godina iza nas su mnogi projekti, ali ono što mi, da kažem, radimo svake godine su dvije humanitarne aktivnosti, a to su prikupljanje školskog pribora i prikupljanje novogodišnjih paketića i podjela djeci iz višečlanih porodica, djeci iz lošeg ekonomskog statusa i porodicama koji imaju djecu sa posebnim potrebama. Osim toga, mi svake dvije godine sprovodimo projekat koji se zove Probudite savjest o zdravlju vaših dojki, koji znači besplatan mamografski pregled za žene kao prevencija. Zatim, kroz projekat Svojim rukama ka samostalnosti, koji je finansiran od strane UNDP-a, žene su prošle obuku za izradu ručnih radova, evo kod vas tu su i sapuni, svijeće i ostalo, a kroz podršku stvaranja ženskog preduzetništva objavili smo i knjigu Kuvarica. Također moram da napomenem jednu jako bitnu stvar, da je kroz našu obuku očuvanje starih zanata, izrada opanaka, prošla i svima nama poznata Mira Jalić, koja danas ima svoju samostalnu zanatsku radnju, izrađuje opanke i njeni opanci se stigli na sve kontinente svijeta. Eto tako iz tih, da kažemo, pojedinih projekata žene se odvaže i naprave posao. I evo, za kraj ovog razgovora da negdje podvučemo crtu, da li je projekat Srpska kuća najznačajniji i po finansijskoj konstrukciji najveći projekat za ovih 12 godina koliko udruženje postoje? Pa svakako sama vrijednost ovih, da kažem, radova koje na kraju će biti sigurno oko 200.000 i govori da je to sigurno najznačajniji i da je po finansijskoj konstrukciji najveći projekat. Naravno da je najznačajniji kad mi obezbijedimo porodici siguran i topao dom. Hvala vam na ovom gostovanju. Ja vam želim da što prije dođete do tih sredstava kako bi što prije krenula izgradnja kuće i kako bi te porodice što prije dobile svoj novi dom. Hvala Tanja i hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali.